أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, peti da Allah bude njegov pomoćnik, je rekao: ranije danas smo klanjali Bajram namaz, a danas je također petak i džuma je. Što se tiče toga, kad Bajram namaz i džuma su na isti dan, imamo upute od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kogod želi da klanja podne namaz umjesto džume, to mu je dozvoljeno. Kako god, također nalazimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će onda klanja i džumu namaz na taj dan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao i džumu i tako zbog ovoga ja sam rekao emiru džamata u Velikoj Britaniji da kogod želi da klanja podne namaz danas umjesto džume, oni to mogu da urade i ne moraju klanjati džumu. Radi situacije na današnjici, veliki brojevi ljudi se ne mogu sakupljati u džamiji, ljudi su kod kuće i ako su slobodni, neka klanjaju i džumu u svojim kućama kao što su to radili prethodnih mjeseci. Oni koji su zauzeti s poslom danas neka klanjaju podne umjesto džume. Kako god prema praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo klanjati i džumu danas. Slično u vrijeme Muslim Mauda radijallahu anhu, Kurban Bajram i džuma su bili na isti dan. Neki ljudi su mu davali razloge zašto podne bi se samo trebalo klanjati na taj dan umjesto džume namaza. On je prelijepo odgovorio njima rekavši kako je blago naklonjen naš Allah i podario nam je 2 Bajrama na isti dan. Ako vam neko da 2 hljeba namazana buterom, zašto bi vi odbili jedan od njih? Prirodno bi prihvatili oba 2 hljeba, osim ako postoji specifičan razlog za to. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio da osoba klanja podne ako ne može da prisustvuje na džumi. I drugi nemaju pravo da im se protive. Slično za one koji mogu da prisustvuju na oba 2 namaza, to jeste Bajram namaz i džumi, drugi nemaju pravo da ih kritikuju ili govore da ne koriste slobodu koja im je data u ovim slučajevima. Zaista ova sloboda nam je data, ali mi vidimo iz praktičnog primjera poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao da će klanjati džumu na taj dan, tako kao što sam rekao ranije, mi ćemo klanjati džumu namaz. Hudba će biti kraća i ja sam izabrao neke riječi obećanog Mesija alejhi selama u kojima on objašnjava svrhu njegovog dolaska
i govori o njegovim instrukcijama džematu u prihvatanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao hatamun nebijin, to jeste pečat poslanika koji je živ i njegovog velikog statusa. Naši oponenti, Bože sačuvaj, nam pripisuju da mi umanjujemo status poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što smo prihvatili obećanog Mesiju alejhi salama. Naši oponenti pokazuju veliki ponos i donose zakonske odluke u Pakistanu i oni su učinili podmorajućim kad izgovorimo blagoslovljeno ime poslanika sallallahu alejhi ve sellem da također kažemo hatamun nebijin. Kroz ovo oni kao dokazuju njihovu veliku ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovom statusu, da njihova srca zaista svjedoče ovome i zaista prate praksu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo bi zaista bio dobar čin, kako god njihova djela su ih dovela zaista daleko od učenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se vrate u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da usvoje praksu i učenje časnog poslanika koje nam je donio. Nijedan musliman ne bi presjekao vrat drugom muslimanu. Umjesto toga požurili bi da daju bejat, zakletvu imamu vremena koji je bio najponizniji sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni vjeruju da čineći podmorajući im riječ hatamun nebijin, oni su dali veliku službu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kao tim stvorili su prepreku Ahmedi muslimanima. Šta oni ne znaju je to da Ahmedi muslimani su zaista ti koji imaju istinsko znanje i razumijevanje riječi hatamun nebijin i statusa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo nas je obećani Mesija alejhi selam podučio. Ovi ljudi ni blizu ne mogu doći do riječi obećanog Mesije alejhi salama. Svako djelo i svaki tren života obećanog Mesija alejhi salama su pokazali takvu ljubav i predanost prema hatamun nebijin, prema Muhammedu Mustafi sallallahu alejhi ve sellem. Nešto što ovi ljudi ne mogu ni zamisliti u vezi ovoga. Postoji mnoga pisanja i riječi obećanog Mesije alejhi salama. Sad ću da predstavim 2 ili 3 primjera u vezi njegovog dolaska i napretka džemata. Obraćajući se svojim oponentima, obećani Mesija alejhi salam piše: postoje 2 svrhe mog dolaska za muslimane, da u potpunosti se okrenu prema bogobojaznosti i čistoći. Trebaju da postanu pravi muslimani, onako kako to Allah dželešanhu očekuje od njih, i da slijede njegova naređenja sa potpunom bogobojaznosti. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: druga svrha njegovog dolaska je u vezi kršćana i slamanja krsta, tako da ideologija u vezi njihovog lažnog boga je završena. Također da oni odbace tog lažnog boga i obožavaju jednog ispravnog Boga. Obećani Mesija alejhi salam kaže: kad im je jasna svrha mog dolaska, zašto se onda ljudi protive? Oni trebaju da zapamte da svako djelo koje se uradi sa lošim nijetom, oni će biti sami ti koji će jesti taj sopstveni otrov. Ako posjeduju bilo koliko licemjerstvo u svojim srcima, onda u njihovim djelima nema blagoslova. Rezultat takvih djela će biti vrlo brzo pokazani i uništeni. Obećani Mesija kaže: da li lažov može da bude uspješan? Zaista Allah ne upućuje onog koji je lažov i nasilnik. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: da lažov bude uništen, njegove laži su dovoljne da bude uništen. Ako osoba laže, njihove laži će ih dovesti do propasti. Kako god
kakva god djela se učine uz blagoslove veličanstvenog Allaha dželešanhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to sjeme koje Allah posadi, onda meleci se spuštaju i zaštite ga. Čovjek ovo ne može izvesti. Džemat je uspostavljen od uzvišenog Allaha, onda meleci će da brinu se o njegovoj zaštiti. Ko ima moć da zaustavi džemat, što više Ahmedija džemat ima opoziciju, sve više napreduje uz pomoć uzvišenog Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže: zapamtite, ako je moja zajednica uspostavljena jedino kao ovo svjetska stvar, onda će da bude uništena i od nje ništa neće ostati. Ali ako je uspostavljena od uzvišenog Allaha, to je bez imalo sumnje slučaj, onda da se cijeli svijet digne u opoziciju džemata. Džemat će da nastavi da se širi i napreduje i meleci će da ga čuvaju. Obećani Mesija alejhi selam kaže: čak da ni jedna osoba nije uz mene trenutno i niko da me ne podrži, čak i tada sam siguran da ovaj džemat će da napreduje. Obećani Mesija kaže: nije me briga ni u vezi kakve opozicije, zato što u njoj leži uspjeh mog džemata. Nikad se nije desilo da uzvišeni Allah pošalje svog izabranog slugu i da ga ljudi prihvate bez ikakve opozicije. Stanje ovog svijeta je vrlo posebno. Nije važno kakva osoba je ispravna i pobožna, neće ga ostaviti na miru, uvijek će se laži iznositi protiv te osobe. Obećani Mesija dalje kaže: Allahovim blagoslovom je da se naš džemat širi i napreduje na ovakav način. Danas možemo da vidimo da iskrene osobe koji su dali bejat, zakletvu obećanom Mesiji alejhi selamu, su se proširili u više od 200 zemalja u svijetu. U vrijeme kad je obećani Mesija alejhi selam pisao ove riječi, naveo je da je broj članova bio nekoliko stotina. Na današnjici uz blagoslove Allaha dželešanhu stotinama hiljada bejata se desi svake godine. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: glavni razlog za uspostavljanje ovog džemata je da se ljudi ostave loših stvari ovog svijeta i žive svoj život u praksi istinske čistoće. Onda moramo praktikovati ove riječi obećanog Mesija alejhi selama i potruditi se da naša praksa bude prema uputama Islama. Ovo je istinski način kojim možemo da pobjedimo naše neprijatelje. Onda, navodeći svoje vjerovanje i vjerovanje njegove zajednice i istinsku poslušnost prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija kaže: govorim vam istinski, a i kunem se Allahom, moja zajednica i ja smo muslimani, i da mi vjerujemo u poslanika sallallahu alejhi ve sellem i časni Kur'an na način na koji ispravni muslimani trebaju da vjeruju. Ja smatram odstupanjem od časnog Kur'ana, čak veličine kao male mrvice, je neispravno. Moje je vjerovanje da svaki blagoslov i dar i blizina Allahu se jedino može postići sa potpunom poslušnosti i ogromnom ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a ne drugačije. Ne postoji ni jedan drugi put prema ispravnosti osim put koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio. Zaista je istina da ja ne vjerujem da je Mesija alejhi selam, Isa alejhi selam, uzdignut fizički na nebo i da je i dan danas živ. Razlog tome je ako vjerujemo da na taj način, onda mi nemamo poštovanje prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovom visokom statusu. Ja ne mogu prihvatiti ovakvo vjerovanje
svjesni toga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio do svoje 63. godine i onda je preminuo i da je njegov mezar i da se njegov mezar nalazi u Medini. Svake godine stotinama hiljada ljudi posjećuje ovo mjesto. Ako je nepristojno smatrati da je Mesija preminuo, onda ja postavljam pitanje: sa kakvim razlogom onda prihvatate nepristojnost i vjerujete da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo? Zašto se to prihvata i vjeruje? Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i da je ukopan u Medini. Obećani Mesija alejhi selam piše: kako god, vi sa srećom prihvatate da je on preminuo. Kad govorite o smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govorite na elokventan način i uz opoziciju uvijek prihvatate da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. Obećani Mesija dalje govori: ja ne shvatam kad se spominje smrt od Hazreti Isa alejhi selama, zašto se na to gleda sa ljutnjom. I dan danas postoje razne sekte i ljudi ili učenjaci koji stvaraju ogromnu bunu u vezi ovoga vjerovanja. Neki su ovo u potpunosti odbacili i govore da Isa alejhi selam se neće vratiti. Neki vjeruju da će Isa alejhi selam se spustiti, ali da to ne može biti obećani Mesija zato što je Isa i dalje živ. Obećani Mesija dalje kaže: mi se ne bi bunili da oni se ponašaju na isti način kad se spominje smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zaista oni rado prihvataju smrt pečata poslanika, koji je poglavica ovog i budućeg svijeta, a oni smatraju da onaj koji sebe nije smatrao dovoljnim da skida obuću s nogu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njega smatraju živim. Oni postaju uzrujani ako se spomene njegova smrt. Da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i dalje živ, onda ne bi bilo problema, jer on je donio uputu kojoj nema ravne do dan danas i on je pokazao prelijep primjer koji od Ademovog vremena do danas nije viđen. Obećani Mesija dalje govori: ja vam istinito govorim da odlazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio da dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio prijeko više potreban od dolaska Isa alejhi selama. Dalje, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio takav blagoslov da na dan njegove smrti ashabi su bili preplavljeni takvim emocijama do te mjere da je Omer radijallahu anhu izvadio svoj mač i rekao: kogod kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, on će im odrubiti glavu. U to vrijeme uzvišeni Allah je podario duhovnu uputu i mudrost Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Sakupio ih je sve i održao govor i naveo je sljedeći ajet iz časnog Kur'ana. Prijevod glasi: a Muhammed je jedino poslanik, zaista svi poslanici prije njega su preminuli. Obećani Mesija kaže: dobro razmislite zašto je Ebu Bekr radijallahu anhu na ovaj dan proučio ovaj ajet, koji je bio njegov nijet i svrha ovoga. Što više, svi ashabi su bili tu prisutni. Ja kažem da su srca svih ashaba bila pogođena velikom tugom. Na dan kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, oni su smatrali da se to desilo u vrlo loše vrijeme. Oni nisu mogli da podnesu vijest o smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je istaknuti ashab Omer radijallahu anhu. On nije mogao da bude smiren, ali kad je čuo ovaj ajet, onda se smirio.
da je on bio ubijeđen da Hazreti Isa a.s. je i dalje živ, on bi umro na istom mjestu. On ne bi mogao podnijeti da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mrtav, a neko drugi živ. Onda kako je moguće da vjeruju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mrtav, a Hazreti Isa a.s. živ? Drugim riječima, čuvši govor od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, kako je Hazreti Omer radijallahu anhu se smirio. U to vrijeme ashabi su hodali Medinom i učili ovaj ajet i osjećali su kao da je ovaj ajet tek objavljen. Na taj dan Hasan bin Sabit napisao je sljedeće: zato što je spomenuti ajet je posvjedočio da svi prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem su preminuli. Hasan je napisao da njega nije briga za smrt od bilo koga drugog ko će da umre. Da razjasnimo, ashabi ne bi mogli da prihvate da bilo ko osim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bude živ. Onda ovo je prva suglasnost poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su svi se složili da je Isa alejhi selam također umro. Onda govoreći o statusu i stepenu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija alejhi selam kaže kroz njegovo biće, atribute, njegova djela i rijekom njegovih vrlina i duhovnim osobinama uspostavio je prelijep primjer njegovim znanjem i djelima, istrajnosti i postigao je titulu savršenog čovjeka. Nijedan aspekt nije izostavljen u njegovom primjeru i sve je pokazao svojim znanjem, svojim djelima, iskrenosti, saborom, mudrosti, razumijevanjem i zbog toga je nazvan savršenim čovjekom. On je najsavršeniji čovjek i poslanik i došao je sa odličnim blagoslovima koji je kroz duhovnost oživio ljude i uspostavio pravi sud i oživio svijet. To jeste, blagoslovljeni su bili sa novim duhovnim životom. Taj blagoslov je poslanik koji je pečat poslanika, duhovni mrtvi svijet u to doba je bio oživljen preko njega. Blagoslovljeni poslanik, pečat poslanika, vođa bogobojaznih, pečat poslanika, ponos poslanika je bio Muhammed, izabrani sallallahu alejhi ve sellem. O milostivi Bože, blagoslovi ovog poslanika sa milošću i blagoslovima koje ni jedan čovjek od postanka do sada nije bio nagrađen na taj način od tebe. Da se nije ovaj veliki poslanik pojavio u svijetu, ne bi imali znanje o drugim poslanicima kao što je Yunus, Ejub, Isa, sin Merijemin, Jusuf, Zakarija i tako dalje. Oni su bili Allahovi voljeni. Ovo je bila blagoslov časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su ljudi saznali o njihovim karakteristikama. O Allahu podari blagoslove, mir i napredak na njega i njegovo potomstvo i na sve njegove ashabe i kraj naše dove je da sva hvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, i da nam uzvišeni Allah podari da shvatimo istinski status i stepen časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dozvoli nam da nastavimo da donosimo salavate na njega i da padamo ispred uzvišenog Allaha više nego ikad prije. Jedino kroz ova djela da možemo dokazati ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem drugima i da usadimo ovu ljubav u naša srca. Kroz ovo možemo da odbacimo lažne optužbe naših protivnika, što znači naš praktični primjer će im pokazati i da nam Allah dželešanuhu pomogne da ovo zaista ispunimo.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر